Opozit ima oko 50 prodajnih objekata širom Srbije, a danas je otvorena prodavnica u Petrovcu na Mlavi u Pešačkoj ulici. O tome čime se bavi ova firma, koji su načini plaćanja i šta sve ima u ponudi u ovom novootvorenom prodajnom objektu, pitali smo Mariju Krstić, menadžera maloprodaje. Sa ponosom vas pozivamo u Opozit prodavnicu koju smo otvorili u Petrovcu na Mlavi. Ovo je još jedno u velikom lancu Opozit maloprodaja i presrećni smo što smo otvorili u vašem gradu. Trenutna akcija koju imamo je 20% popusta na prvi artikal i 50% popusta na drugi jeftini. Tako da verujemo da ćete pronaći modela obuće i torbe u našem širokom asortimanu. Šta imate u ponudi od zimske obuće? Opozit nam i ove zime donosi savršene modele najnovijih svetskih trendova i to po neverovatno povoljnim cenama. Zagrijte hladne decembarske dane uz Opozit motorke, martinke, tople čizme kao i najatraktivnije trendove rančeva i torbi brenda Opozit Milano. Možemo da kažemo gde se nalazi ovaj trenutno novo otvoreni objekat? Nalazi se u ulici Bate Bulića, broj 22, u Petrovcu. Da li planirate još neke akcije? Naravno, moći će naši kupci da biće upućeni na Instagramu i na Facebooku putem naše stranice Opozit Fashion o svim daljim akcijama koje ćemo imati. Koji je to model koji je najtraženiji bio danas, koji su naši građani tražili ovog prvog dana otvaranja? Da, najtraženiji model su martinke i ovaj vodootporni deo. Vodootporni deo imamo malo više modela i najtraženiji su snijegarice ove, jako su tople, evo što možete iz priloženog i da vidite. Imamo ove kraće, a imamo i duže modele. Da. I koje je vaše radno vreme u ovoj prodavnici? Naše radno vreme je od 9 do 21 čas preko nedelje, za vikend je od 9 do 19 časova. U subotom? Da, subotom. Međutim, usred ove epidemiološke situacije radno vreme je skraćeno i radno vreme je od 9 do 17 časova. Vikendom se ne radi. Opozit je fashion brand prepoznatljiv po obući i aksesoarima koji su dizajnirani po poslednjim modnim trendovima. Trenutna akcija traje do 10. decembra, a kompletnu ponudu možete pogledati na sajtu opozitfashion.com.